U prostorijama fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru 3. jula ove godine održan je prijemni ispit za upis na prvu godinu osnovnih studija ovog fakulteta. Dobrodošlicu kandidatima je poželio profesor dr Hajrudin Balić, član uprave fakulteta za islamske studije sa saradnicima izrazivši riječi podrške zbog njihovog izbora studija i ovog fakulteta, kao i obično, za studije na Fakultetu za islamske studije postoji značajno interesovanje maturanata medresa, ali i onih koji dolaze iz drugih srednjih škola i sanđaka, čak i iz okolnih država. Fakultet za islamske studije će ove godine upisati 22. generaciju svojih studenta. Drugi ispitni rok biće održan početkom mjeseca septembra.